Ivan je pobjeda, ali evo, pričekamo još koji minut, pričekamo izlaz ankete, pa onda pričekamo... Kolika pobjeda? Mala, velika? Dovoljna, ja bih rekao. Dakle, pobjeda je pobjeda. I kad pobjede se 1-0, kao da se pobjede s 10-0. Kako komentirate izlaznost ovoliko? Pa moram priznati da me iznenadilo, nisam mislio da će biti ovolika, ali to je uvijek dobro. Dakle, uvijek, znači, svako civil koji funkcionira u sustav demokracije, moramo priželjkivati, nadati se velikoj izlaznosti. I to je dobro. Hvala.